Samo da se zahvalim ministrima na odzivu. Ovo je naročito važno za afirmisanje našeg procesa pristupanja Evropskoj uniji, a najviše da afirmišemo zajednički politiku mladih, uključivanje mladih i zaista mi je zadovoljstvo da znači po četvrti put u susret ovom jubileju imamo priliku da uz podršku Evropske unije realizujemo ovaj projekat i da smo po četvrti put sudionici ovog događaja Forum Pitaj ministra. Ja neću dužiti, pošto već sam se na neki način ovdje infiltrirala kao student, ali želim da podcrtam tri stvari. Prvo, da je veoma važno da mladi aktivno učestvuju u procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji u smislu korištenja svega onoga, ne samo što su oblasti poglavlja 25 i 26 koji se odnose na istraživanje, kulturu, obrazovanje, politiku mladih i tako dalje, nego da zaista zajednički kao jedan jedinstveni resurs iskoristimo one mogućnosti koje se odnose na mobilnost, koje se odnose na korištenje programa Erasmus Plus, da vidimo koje su to mogućnosti od kojih mladi studenti, mladi uopšte mogu imati benefit. Ono što je također važno je da imamo jednu zajedničku percepciju i narativ da i mladima širom Evropske unije na neki način zajednički pojašnjavamo poziciju Crne Gore u ovom procesu. Dakle, očekuje se da pored razmišljanja mladih o benefitima i koristima koje imamo iz ovog procesa, da zajednički šaljemo poruke i državama i mladima u državama članicama Evropske unije. Dakle, ja percipiram i angažovanje mladih kroz vaše kontakte, kroz lične kontakte, kontakte koje ostvarujete sa mladim ljudima širom Evrope, da budete svojevrsni ambasadori Crne Gore, da šaljete poruke o tome da smo dio geografskog, istorijskog, kulturološkog prostora Evrope i da imamo potencijal u različitim oblastima politika koje mogu da daju dodatnu vrijednost Evropi. I ono što je najvažnije, ova treća dimenzija, to je da budete aktivni učesnici u kreiranju politika, kreiranju javnih politika, zbog toga su zapravo ministri ovdje danas na neki način da mogu da saslušaju vaš pogled na stvari, šta je ono što u nacionalnim politikama treba da bude bolje, a naravno tek onda da sve to zajedno doprinosi boljem ostvarivanju evropskih standarda. Ja vam želim uspješan, interesantan dijalog sa ministrima i evo formalno proglašavam forum otvorenim. Hvala lijepo.